Drugo klupsko prvenstvo šah kluba Rudar Prijedor nakon 9 odigranih kola završeno je sinoć triumfom Ranka Jujića, koji je osvojio 8 bodova. Zoran Guzdenović, prošlogodišnji pobjednik, bio je drugi sa pola boda manje, dok je trećeplasirani Dragan Kugić imao 6,5 bodova. Po 6 bodova osvojili su Mladen Tomić, Drago Šikman i Igor Javorić. Stanimir Trivunović, član uprave Rudara, uručio im je novčane nagrade. Na drugom prvenstvu nastupila su 22 igrača, a sve je proteklo u besprijekornoj organizaciji, naglasio je Momčilo Soprenić, savezni šahovski sudija. Posebno treba zahvaliti se organizatorima turnira koji su uložili mnogo napora da bi ovaj turnir uspio. I postoji solidarni nagradni fond, što je u današnjim prilikama vrlo rijetko. Tako da čestita treba i upravi kluba i igračima na nastupu. Rade Javorić, predsjednik šah kluba Rudar, istakao je veliku pomoć grada i gradonačelnika Milenka Đakovića oko organizacije ovog takmičenja. Kako vidite, u šah klubu svaki dan su velike aktivnosti. Kako se kaže, vri ko u košnici. Bio je turnir u Jutrgošti, imamo sad prvenstvo kluba. Poslije u subotu, eto, koristim ovu priliku da najavim turnir za dame koji je već tradicionalno u Prijedoru. Počeće u subotu 11. u 10 časova u prostorijama ovog kluba. Pozivam dame koje znaju da igraju šah, ne moraju puno znati, nek dođu da se družimo, imaju nagrade. Šah klub Rudar Prijedor jedan je od najorganizovanijih klubova u Srpskoj. Brojni turniri, kupovi i prvenstva održavaju se u Prijedoru. Uz sve takmičarske pogone, aktivni su kadeti, pobjednici Kupa Srpske, kojima stižu brojni pozivi za turnire u regiji. 18. marta su pozvani u Narodnu skupštinu Republike Srpske da idu na druženje, prijateljski susreti. To je nama posebno zadovoljstvo i čast. Imamo prvenstvo penzionera, prvenstvo grada, međunarodni turnir, non stop se radi. A najveći uspjeh je što imamo školu šaha, osnovnu i srednju, i kad to pogledamo koliko mladih ima, ne treba da strahujemo za šah u Prijedoru.